Dozvolite da vam se ja zahvalim na iskazanom interesu i što ste danas u ovolikom broju na ovoj našoj preskonferenciji. Nažalost, neke stvari očigledno treba ponavljati i vršiti konstantno javni pritisak na donosioce i kreatore odluka u Bosni i Hercegovini, prije svega mislim na izvršne vlasti, na svim nivoima, da bi se oni konačno probudili iz dubokog zimskog sna, shvatili šta je danas realnost u Bosni i Hercegovini i konačno iskoristili instrumente, alate i mjere koje kao izvršna vlast imaju da i ovu krizu i njene posljedice, pogotovo udar enormno na sve građane u Bosni i Hercegovini s posebnim aspektom na nezaposlene radnike i penzionere, da ublaže na bilo koji način. Zbog toga ću vam početi ovo izlaganje sa jednim podsjećanjem, a to je da smo kao klub SDP-a u predsjedničkom domu parlamenta federacije prije tačno godinu dana, evo, iz marta 2021. godine, naš prijedlog zaključaka u predsjedničkom domu, od kojih je, nažalost, usvojen samo jedan, a on se odnosi na ograničavanje cijene marže na maloprodajne cijene nafte i naftnih derivata. I sada smo došli u situaciju da očigledno ćemo morati predlagati nešto što će morati ovo korigovati i tu maržu dodatno smanjiti iz razloga koji je malo prije Saša spomenuo. Pored tog prijedloga zaključaka, ovdje imamo i zaključke da vlada Federacije BiH hitno donese mjere neposredne kontrole cijene osnovnih životnih namirnica i da uvede praktično maksimalne marže na iste. I vrlo interesantan treći zaključak, ukupno ih je bilo 8, spominje da se traži da se zaduži vlada Federacije BiH da konačno aktivira robne rezerve u Federaciji Bosne i Hercegovine kako bi se pokušalo barem djelimično uticati na divljanje cijena na tržištu kad su u pitanju osnovne životne namirnice. Nažalost, ovo je bilo prije godinu dana. Svaka od ovih tema i svaki od ovih zaključaka je i više nego aktuelan. Šta želim reći? Želim reći da je, nažalost, SDP ne samo jedini politički subjekt, nego jedini koji je, evo, kontinuitetu godinu dana predlagao određene mjere. Podsjetit ću vas, prije pola godine smo dodatni set mjera u vidu zakona o minimalnoj plati, izmjena zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, pred kraj godine zakona o električnoj energiji, mi smo praktično pokušali ublažiti taj udar koji se zapravo već tada naziralo da se sprema na sve građane u Federaciji, samim tim u Bosni i Hercegovini. Evo ovdje 24.9. smo uputili u parlamentarnu proceduru zakon o minimalnoj plati koji propisuje da se konačno u Federaciji BiH minimalna plata propiše praktično u iznosu od 750 konvertibilnih maraka, odnosno 75% prosječnog ličnog dohotka u prethodnoj godini, pa smo onda 5. oktobra, nepunih 15 dana iz ovoga, uputili izmjene zakona o PIU koje propisuju da konačno se penzije u Federaciji Bosne i Hercegovine počnu usklađivati sa onim što ima veze s penzionerima. Znate, kada vi uzete 619 artikala koji se tretiraju kroz indeks rasta potrošačkih cijena u toku godine, od tih 619, 19 ima veze s penzionerima, odnose se na osnovne životne namirnice. Imajući u vidu da penzioneri u Bosni i Hercegovini svoju penziju troše isključivo i samo, nažalost, na lijekove, osnovne životne namirnice i za plaćanje komunalija i energenata, šta se penzionera tiče, rast nekih ostalih i drugih cijena. I zapravo ovim izmjenama zakona smo htjeli da se usklađivanje godišnje penzija vrši isključivo sa indeksom rasta, ne ukupnih cijena, nego indeksom rasta osnovnih životnih namirnica, što bi sigurno dovelo do značajnijeg povećanja penzija
u Federaciji Bosne i Hercegovine. Kad je u pitanju električna energija, znate i sami da smo prvi još u oktobru mjesecu ukazali na to, prije nego što se uopšte sjetio od toga bilo ko pa i udruženje poslodavaca, ukazali smo na enormna poskupljenja i ugovore koje elektroprivreda slala privrednim subjektima koji su iznosili i do 300% više u odnosu na ono što su do tada cijene bile. Na jedevite muke smo na kraju uspjeli promijeniti vladin zakon i prijedlog u Domu naroda i ograničiti te marže na maksimalno iznos povećanja do 20%. Drugi problemi su uslijedili zato što elektroprivreda privrednim subjektima slala ugovore u kojem bi se oni unaprijed morali obavezati i napisati, zapravo predočiti koliko će potrošiti u narednom mjesecu, što je potpuno suludo, i sve preko 5% plusa ili minusa u odnosu na tu projekciju firmi sami o sami sebe, plaćali bi praktično penale ukoliko bi prešlo ili podbacilo tih 5%, što je poseban drugi nonsens. Na kraju želim reći da ćemo mi nastaviti insistirati. U martu mjesecu očekujemo sjednice parlamenta na koje će se pored budžeta razmatrati i zakon o porezu na dohodak i zakon o doprinosima, gdje ćemo insistirati na usvajanju zakona o minimalnoj plati, jer je to između ostalog ponovo na prijedlog kluba SDP-a usvojen zaključak kluba SDP-a i SBB-a, zajedno usvojen zaključak prije nekoliko godina da se ova dva zakona bez zakona o minimalnoj plati ne mogu i neće tretirati. I na kraju, samo da javno i otvoreno postavim pitanje. Nas u SDP-u zanima, vjerujem, i cjelokupnu javnost. Šta radi vlada Federacije BiH u vezi svega ovoga? Mi smo samo dio toga danas dotakli. Šta radi Ministarstvo trgovine, čiji je zadatak, dužnost i obaveza da vrši kontrolu kretanja cijena i gdje god, pogotovo osnovnih životnih namirnica, i gdje god se ukaže da se zloupotrebljavaju neki možda opravdani rast za stvaranje ekstra profita, da se reaguje. Mi imamo vladu koja spava, premijera kojeg spava, resornog ministra kojeg spava, i nažalost mi iz opozicije na ovaj način smo po ko zna koji put prinuđeni da im ukazujemo i insistiramo samo da rade ono za što primaju platu, to je da rade svoj posao. I najavljujem evo ponovo sve ove stvari, pošto su ih već odbili, izmjene zakona o PIU i zakon o minimalnoj plati i ove ostale stvari koje sam spomenuo, ćemo na prvoj zasjedanju parlamenta Federacije BiH u prvoj polovini marta se očekuje, insistirati i ponovo staviti na dnevni red gdje ćemo ponovo testirati ono što je kolega Magazinović rekao, da li ima iole razuma i hoće li konačnici prevladati razum kod onih koji donose odluke.